Stvaranje kosmosa. Izvor svemira objašnjen je u Kur'anu u sljedećem ajetu. On je stvoritelj nebesa i zemlje. Sura El-Anam, ajet 101. Ova informacija data u Kur'anu se slaže sa pronalascima u nauci. Zaključak koji je danas dosegnula astrofizika jeste da je cijeli kosmos zajedno sa dimenzijama vremena i materije postao kao rezultat velike eksplozije. Ovo otkriće poznato kao veliki prasak proizvelo je cijeli kosmos prije oko 15 milijardi godina, stvarajući ga iz ništa kao rezultat eksplozije jedne jedine tačke. Naučnički krugovi se slažu da je veliki prasak jedino racionalno i dokazivo objašnjenje početka kosmosa i njegovog nastanka. Prije velikog praska materija nije postojala. Iz stanja nepostojanja poznata nam je materija bez energije i njenog vremena postojanja, što se može definisati samo metafizički. Da su materija, energija i vrijeme stvoreni. Ova činjenica je otkrivena zahvaljujući posljednjim metafizičkim dostignućima, a to nam je bilo rečeno u Kur'anu prije 1400 godina.